često se mogu čuti žalbe kako je teško dobiti taksi u našem gradu, kako se na vozilo dugo čeka, te kako se ponekad i ne pojave na mjesta gdje su pozvana. Muke građana oko dobijanja taksija svima su poznate, dok na muke taksista i kroz šta sve oni prolaze, niko ne obraća pažnju. Razgovarali smo sa jednim zaposlenim u ovoj branši i pokušat ćemo da vam dočaramo probleme kroz koje oni svakodnevno prolaze da bi građani bili što zadovoljni uslugom i kako bi bezbjedno stigli od tačke A do tačke B i završili svoje obaveze. Naš sagovornik se ovim poslom bavi još od 2007. godine. Pamti podgorički saobraćaj nekada, kada je bilo mnogo lakše voziti. On ističe da je jedan od problema poslovanje takozvanih divljih taksista. I htio bi još da navedem da mi nemamo mnogo mogućnosti gdje da se zaustavimo bezbjedno, da sačekamo stranku, jer stranka je onda nestrpljiva, nema dovoljno vremena da nas sačeka. Mi, ako ne možemo se zaustavimo dovoljno tih 5 minuta koliko je dozvoljeno, mi moramo da napustimo adresu, da napravimo krug, da bi došli ponovo do stranke. Saobraćajni kolaps je nešto što zadaje velike muke vozačima, navodi Pajović. On kaže da stranke uglavnom imaju razumijevanje zbog kašnjenja izazvanim gužvama i nabraja neka od mjesta u gradu gdje su saobraćajni čepovi najviše izraženi. Trenutno se nalazim u ulici Vojislavljevića, ona je inače bilo kiša, sunce, ona je stalno problem, ima čep na izlazu s kružnog toka, poslije možemo da označimo najviše velike su gužve City Kvart, centar grada, ulica 27. marta, tako da velike su borbe što se tiče naš taksista da stignemo na vrijeme, da ispoštujemo stranku. Nerijetko im se dešava da se stranka koja je naručila vozilo uopšte ne pojavi. To im oduzima vrijeme, ali i novac, navodi on. Pravi nam veliki problem jer mi dođemo da ispoštujemo tu stranku i u međuvremenu mi smo se izgubili u tome prostoru i tome špicu. Mi dođemo kod nje, čekamo još 5 minuta, a sljedeća stranka koja je već poručila vozilo, ona ne može da dobije, nego dobija odgovor, trenutno nemamo slobodnih vozila. Ogroman priliv stranaca primjetan je u svim segmentima života, pa tako i u radu taksi službi. Pajović kaže da su stranci mnogo zahvalnije mušterije nego naši građani. Stranci su mnogo bolji zato što imaju onaj njihov kodeks ponašanja i ispoštuju ovu proceduru koja naša aplikacija traži u našoj firmi. Ispoštuju vrijeme čekanja kad pozovu taksi, ne otkazuju, nego ostanu dosljedni da sačekaju vozilo. A koje široke ruke kada je bakšiš u pitanju? Što se tiče našeg naroda, on što se veli da ima onu zadnju paru, on će da časti. Ali po meni najviše bakšiša ostavljaju ove stranke ljepšeg pola. Naš sagovornik kaže da bakšiš nije velik, ali kada se sabere na mjesečnom nivou, ipak dosta znači. On navodi da ta mala napojnica koju dobije anulira muke kojima je izložen tokom radnog vremena.